Klub je otvoren pre 1,5 godina i od tada sarađujem sa divnom i talentovanom decom iz Aleksinca. Pošto su toliko posvećeni i motivisani za trening i za rad i super napreduju, rešila sam da ih oprobam na međunarodnom takmičenju u Skoplju, koje je održano 28. i 29. marta u sportskom centru Janez Sandanski. Učestvovale 2100 takmičara iz različitih zemalja. Naš klub je osvojio 8 prvih mesta, a to su 16 zlatnih medalja i 2 pehara. Budući da su se do sada deca takmičila na klubskom takmičenju koje organizujem svake godine, ovo je veliki uspeh za njih, a i za mene. Zahvaljujem se deci i roditeljima i timu ljudi koji je bio uz mene, ali se nadam da ćemo sledeći put za buduća takmičenja imati više podrške od lokalne zajednice. U planu je kvalifikacioni turnir u Zrenjaninu 26. aprila, kao i mediteranski festival plesa i open takmičenje u Baru.